Aleksandar Čičić, menadžer Robokids centra. STEM je skraćenica koja podrazumijeva Science, Technology, Engineering i Mathematics. Ipak ova kovanica podrazumijeva puno više od obične kombinacije nauke, tehnologije, inženjeringa i matematike. Podrazumijeva primjenu svih ovih disciplina u rješavanju praktičnih izazova sa kojima se čovječanstvo suočava. Razvoj tehnologije dovodi do ubrzane automatizacije radnih mjesta i nestajanja miliona pa čak i desetina miliona radnih mjesta širom svijeta. Ipak ovo ne mora biti loše ukoliko se građani i države pripreme na ovu promjenu. Kroz izučavanje STEM disciplina mi omogućujemo nama, a posebno našoj djeci, da spremno dočekaju industrijsku revoluciju 4.0 i da se pripreme za poslove koji će biti traženi na tržištu rada za 10 ili 20 godina. Klasični sistem obrazovanja je zakazao i ne prati tehnološki napredak. Kroz izučavanje STEM disciplina u okviru neformalnog obrazovanja, kao što je program STEM Akademije, mi omogućavamo polaznicima, djeci i mladima, da stiču znanja koja su trenutno tražena, znanja iz oblasti nauke, tehnologije, kroz jedan potpuno drugačiji princip, na principu otvorenog učenja, uz kombinaciju interaktivnog rada, projektno zasnovanog učenja i interakcije sa drugim polaznicima. Kroz upotrebu savremenih eksperimenata, pametnih tabli, virtualne realnosti, različite opreme 3D štampača, robota opremljenih senzorima, djeca imaju priliku da vide u praksi šta je zapravo nauka i tehnologija i kako nam nauka i tehnologija pomažu bukvalno u obavljanju svakodnevnih djelatnosti. Djeca uče kako ona mogu doprinijeti daljem razvoju nauke i tehnologije, te im budimo ljubav za ovim zanimanjima. Nesumnjivo je da Bosna i Hercegovina trenutno kasni ekonomski, tehnološki, obrazovno zapadnim svijetom. Ukoliko želimo da dostignemo i prestignemo neke zapadne zemlje, mi moramo napraviti veliki iskorak. Mi sada ne trebamo da učimo djecu za zanimanja koja su trenutno tražena na tržištu rada, nego treba da se bavimo onim zanimanjima koja će biti tražena za 15 godina.